U današnjem video radu analiziram kako se među eksponatima naoružanja na sajmu naoružanja i vojne opreme u Beogradu našlo i borbeno oklopno vozilo BTR-82A ruske proizvodnje. Naime, tu se pre svega radi o bilateralnoj vojnoj saradnji Srbije i Mađarske, koja je sve snažnija, a u prilog tome govori činjenica da je na završenom sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2023 u Beogradu na platovu ispred hale 1 Beogradskog sajma našlo i borbeno oklopno vozilo BTR-82A, a koje je izloženo od strane odbrambenih snaga Mađarske. To je prvi put u istoriji ovog sajma da u okviru sajamske izložbe izlažu naoružanje, makar i protokolarno, pripadnici mađarske vojske. A šta reći o familiji borbeno-oklopnih vozila BTR-80, koje su jedno od borbeno-oklopnih vozila koje su se najviše dokazivala u borbama širom sveta? BTR-82A je nastao kao unapređena verzija borbeno-oklopnog vozila BTR-80. BTR-82A koriste vojske Rusije, Kazahstana, Uzbekistana, Azerbejdžana, Belorusije i Mađarske. Ministarstvo odbrane Republike Kazahstan je u decembru 2012. godine primilo 30 novih borbenih vozila BTR-82A. Ova vozila su raspoređena u sastav vojne jedinice 25744 oružanih snaga Kazahstana. Proizvodnja oklopnih vozila BTR-82A za rusku armiju počela je u septembru 2013. godine. Prva serija oklopnih vozila BTR-82A isporučena je Azerbejdžanu 2013. godine. U aprilu 2016. godine Rusija je sklopila ugovor sa vojnom industrijskom kompanijom za isporuku 20 oklopnih transportera BTR-82A. Iste godine Rusija je potpisala ugovor sa Belorusijom o isporuci 32 vozila BTR-82A. Rusija je takođe isporučila nove serije oklopnih vozila BTR-82A Kazahstanu i Uzbekistanu 2021. godine. BTR-82A je razvijen na osnovu dizajna BTR-80A. Ovo unapređeno borbeno vozilo nudi poboljšane mogućnosti balističke zaštite od svog prethodnika. Taktičko-tehničke karakteristike borbeno-oklopnog vozila BTR-82A su dužina 7,65 metara, širina 2,9 metara, visina 2,8 metara. Masa vozila iznosi 15 tona i 400 kg i može da primi do 3 člana posade i 7 vojnika u transportnom delu. Kabina je opremljena novim sistemom za sedenje i klima uređajem kako bi se putnicima pružio veći komfor. Oklopni transporter BTR-82A može da izvodi borbena dejstva 24 sata dnevno. Glavno naoružanje oklopnog transportera je automatski top Šipunov 2A42 kalibra 30 mm sa dvostrukim hranjenjem. Ovaj top može da ispaljuje municiju za probijanje oklopa APT, visokoeksplozivnu fragmentacionu zapaljivu municiju HEFI i visokoeksplozivnu obeležavajuću municiju HET. Maksimalni domet topa oklopnom probojnom municijom je 2 km po danu i 800 metara noću. Veliki ugao elevacije topa omogućava upotrebu ovog oružja protiv niskoletećih ciljeva u vazduhu. Kao sekundarno naoružanje vozila nalazi se koaksijalni mitraljez PKTM kalibra 62 mm. Kupola BTR-82A sadrži dvoosnu stabilizaciju, nove nišanske kanale i 3 napred okrenuta bacača dimnih granata kalibra 81 mm sa svake strane kupole. Visoka elevacija topa se kreće od -7 stepeni do +70 stepeni. Nišandžija koristi dnevno-noćni sistem za upravljanje vatrom TKN-4GA. Komandir koristi dodatno zaštićene veze i topografske karte. TKN-AI, osmatračka sprava sa laserskim daljinomerom, obezbeđuje komandiru da otkrije neprijateljske ciljeve u dometu do 3 km. Oklopno vozilo BTR-82A je opremljeno poboljšanim sistemom za gašenje požara, novom radio stanicom R168-25U2
sistemom topografske orijentacije Trona 1 i sistemima za noćno smatranje. Sistem Trona 1 poboljšava navigaciju integracijom navigacionog sistema BTR-82A sa prijemnikom Navstar za GPS i GLONASS satelitske navigacione mreže. Oklopni trup ovog oklopnog transportera je napravljen od kevlara, laminiranog sintetičkim materijalima, kako bi se obezbedila povećana balistička zaštita. Ojačani pod sa više slojeva nudi zaštitu od improvizovanih eksplozivnih naprava i protioklopnih mina. Spool-liner oblogi unutar oklopa vozila takođe štite posadu od eksplozije i gelera. BTR-82A ima specijalno izrađeno vešanje sa svojstvima upijanja energije kako bi se obezbedila povećana zaštita za osoblje od dejstva protioklopnih mina. Takođe je opremljen sistemom nuklearne, biološke i hemijske zaštite za posadu i transportovane vojnike. BTR-82A pokreće turbodizel motor Kamaz 740 14300 koji ima snagu od 300 konjskih snaga. Vozilo može da postigne maksimalnu brzinu od 100 km/h na putu i ima maksimalni domet od 600 km. Unapređene komponente prenosa obezbeđuju povećanu prosječnu brzinu na neravnim površinama. Još jedna bitna karakteristika ovog borbeno-oklopnog vozila je što je potpuno amfibijsko vozilo i pokreće ga vodeni mlaz kada je na vodi, a takođe posjeduje i centralni sistem za nadzor pritisaka u gumama. Posebno je zanimljivo što je najnovija verzija BTR-90 ruskog borbenog oklopnog vozila 2012. godine bila ponuđena da se sklapa u Srbiji, ali zbog namere da se proizvodi domaće borbeno oklopno vozilo Lazar, od tog posla s Rusima nije ispalo ništa. Sve u svemu, mađarske odbrambene snage mogu da se pohvale da i danas imaju konkurentno borbeno vozilo pešadije, pre svega zbog moćnog naoružanja, odnosno topa Šipunov.